Pogledajte, molim vas, ja bih najrađe da završimo emisiju i pustimo ponovo uvodni prilog. Pogledajte tu obitelj iz Čučerja. Razmislite malo o njima. 100 metara od Čučerja vam je osnovna škola Vugrovec, gospodine Zurovec, gospodine Hasanbegović, gdje godinu dana djeca neće ići u školu. To treba popraviti. Nije to samo vaš blok. I to je, ključno pitanje. Nije problem da se javni objekti obnove javnim novcem. To je najmanji problem. A što i se to tiče se već trebalo početi činiti. A što se tiče solidarnosti, uzmete onda 20.000 kuna svog novca i donirajte nekoj obitelji u Čučerju. Neće vam to niko zabraniti. Znači, ja doniram. Ja sam donirao zasigurno, gospodine Zurović, više nego što ćete vikati. Znači, ja osobno i moja obitelj. Dobro, to je bilo bahata rečenica što se tog dela tiče.